U gradskom naselju Novo Brčko danas su uručeni ključevi za 10 korisnika stanova izgrađenih prema programu socijalnog stanovanja, a udruženim sredstvima Evropske unije, austrijskog Hilfswerka, zatim Ministarstvo za ljudska prava, raseljena lica i izbjeglice Bosne i Hercegovine i lokalne vlade. S gotovo simboličnom mjesečnom kirijom i uz troškove režije i održavanja stana, a bez vremenskog ograničenja, 10 izabranih na javnom pozivu održivog sistema socijalnog stanovanja preuzelo je ključeve u novosagrađenom objektu u gradskom naselju Novo Brčko. Rodom sam iz Brčkog, a većinu života sam provela u Zenici u domu. I ovo je za mene veliki trenutak i voljela bi da se zahvalim svim donatorima na ovakvoj podršci i da, ako Bog da bude još da napravi. Vlada distrikta je predložila, a su investitori prihvatili da se na ovaj način podrže i mladi bračni parovi, kao i kadrovi na koje se računa u lokalnoj zajednici. Emina i Erna Dosmić su profesori bez posla. Ponekad radimo honorarno poslove, ali zastalno ništa trenutno nema, tako da nam je ovo stvarno veliko nešto što znači puno u životu. Svi oni su obavezni da plaćaju kiriju. Ona iznosi na teritoriji Brčkog distrikta i Bosne i Hercegovine prosječno 1 marka po kvadratu. Obavezni su znači održavati svoje stanove, nećemo im održavati stanove, bit ćemo samo zajedničke prostorije, da čuvaju stanove i kad budu izlazili da predaju stan kako su zatekli. 10 stanova spremnih za useljenje koštalo je ukupno 360.000 maraka na placu, koji je uz ostalu infrastrukturu bez naknade obezbijedila vlada. A Brčko je jedan od 6 gradova u BiH u kojima se realizuje integralni model održivog sistema socijalnog stanovanja koji podržavaju Evropska unija, lokalne zajednice i austrijski Hilfswerk za BiH. Za nas kao organizaciju koja je 20 godina aktivna u Bosni i Hercegovini, koja je pomogla preko 15.000 osoba u povratku raseljenica, pogotovo smo sretni na ovakvim događajima kada obradujemo ljude konkretno i direktno i kad vidimo svu tu sreću. Korisnici će narednih dana useliti u stanove, a gradonačelnik Brčkog distrikta Anto Domić je nakon predaje ključeva najavio izgradnju novih objekata po ovom modelu za zbrinjavanje socijalno ugroženih, mladih bračnih parova i kadrova potrebnih